U sali osnovne škole u organizaciji Šahovskog kluba Travnik povodom učestvovanja u obilježavanju manifestacije Dana općine održano je ekipno prvenstvo osnovnih škola sa područja općine Travnik u Šahu. Očekujem nekih 10 do 12 ekipa iz osnovnih škola koji su poslali svoje najbolje mlade šahiste i koji će se takmičiti ekipno, dakle dobićemo ekipnog prvaka općine. Takmičenje se odvija vjerovatno po Bergerovom sistemu, svaka ekipa broji 4 takmičara, gdje onda će boriti najvjerovatnije dakle svako sa svakim. Nakon nekoliko krugova takmičenja titula najboljih pripala je učenicima osnovne škole Travnik, dok su drugo mjesto zauzeli učesnici iz osnovne škole Turbe, a treće mjesto je pripalo takmičarima iz katoličkog školskog centra Petar Barbarić. Ovom prilikom dugogodišnji zaljubljenik u šah i jedan od najstarijih članova šahovskog kluba Travnik Muhamed Hasić, najmlađoj šahistkinji Sairi Dedić darovao je značajan i vrijedan poklon, kompjuterski šah iz 1988. godine, koji je i sam dobio na poklon. Hasić je naglasio da na ovaj način žele postaknuti mlade naraštaje da se bave ovim izuzetno zanimljivim sportom, te ostvaruju uspješne rezultate za svoj grad.